U opštini Bajna Bašta danas su potpisani ugovori sa korisnicima izabranim na javnom konkursu za energetsku sanaciju objekata u domaćinstvima. Trojni ugovor potpisan je između predstavnika opštine, privrednika izvođača radova i građana izabranih na konkursu. Za 128 građana imaju obezbeđena sredstva, nekih 30-ak je njih ispod crte, ali ta lista će se i pomerati iz razloga što već imamo, da kažem, bar odustajanja, ljudi ne mogu da realizuju to njihovo učešće, pa nakon odustajanja tako će se i pomerati sa te konačne liste, prelazit ćemo na sljedeće građane koji su ispunili uslove, samo da nije bilo dovoljno sredstava. Maksimalni iznos subvencije je 140.000, 50% ili maksimalno 140.000, to je za stolariju, za kotlove je to 110.000, za radijatore i ove prateće elemente je 120.000, znači to su maksimalni iznosi po korisniku. Nakon potpisivanja ugovora građani i izvođači ulaze u realizaciju ugovora, nakon realizacije i izvođenja radova oni se obraćaju u opštini sa zahtevom za isplatu tog dela koji opština subvencioniše, komisija za energetsku sanaciju izlazi na lice mesta, obilazi i proverava da li su izvršeni svi radovi u skladu sa predračunom radova koji je sastavni deo ovog ugovora i obaveza opštine da nakon 14 dana nakon te izvršene kontrole, ukoliko je sve urađeno po ugovoru, da uplati to svoje učešće izvođaču radova, znači ne građanu nego izvođaču radova. Građanin ima obavezu da uplati svoje učešće isto izvođaču radova, tek nakon dostavljenog dokaza da je to sve realizovano i uplaćeno, onda se vrši uplata i od strane opštine. U skladu sa ugovorom, rok za realizaciju je februar 2023. godine, s tim što je ministarstvo dalo mogućnost, pošto ulazimo u ovaj vremenski period i zimu, da se ugovor može aneksirati ukoliko iz opravdanih razloga ne postoje mogućnosti za realizaciju u ovom periodu. Zašto ste vi konkurisali kod opštine? Za koju vrstu subvencije? Stolarija. Hvala, zahvaljujem se opštini, našoj predsjednici koja nam je dala, pomogla nam da nam bude toplija kuća i tako to. Pa imam 10 otvora spoljašnje. I koliko će vam to značiti za grejanje? To znači da će dobro. Nego ova što je bila stolarija drvena i šupljeć, dobro će značiti. Sa kojim izvođačem ste sklopili ugovor? Sa nekim Goranom. Đokić. S njim sam sklopio ugovor. I ono je Vestijado plaćuje što bude preko njihovih 140.000, na ja ono doplaćuje. Ja sam konkurisala za prozore i vrata. Koliko je učešće, koliko ćete dobiti? Pa valjda 750 dinara, jel' tako? Kada bi trebali da otpočnu radovi, da li znate možda? Pa ne znam. Kad god počnu. Ne mogu sad baš uslovirati i nastaje loše vreme, ne možemo prisiliti nekoga da radi na lošem vremenu, prvo zbog nas pa i zbog njih. Koliko će vam značiti ova subvencija? Puno. Ja bi se smrzla, sama sam u stanu, vrata su šuplja, dole duva, prozori propali, ne mogu da se zatvaraju, to su oni slovenački raniji što su bili, tako da će mi ovo puno značiti. Roletne, prozore, balkon, vrata i to drugo, nisam ništa. Koliko će vam ovo značiti? Kako da neće značiti, značit će dosta.